Skupština kantona Sarajevo na hitnoj sjednici, na koju se čekalo 10 dana da bi se potom razvuklo na 3 sedmice, donijela je prekjuče niz zaključaka i zaduženja s ciljem popravljanja bezbjednosne situacije. O ovoj temi razgovaramo s Farukom Kapidžićem, zastupnikom u Skupštini kantona Sarajevo i odnedavno predsjednikom kantonalnog odbora SDA. Dobar vam dan, dobrodošli. Srećan Bajram. Hvala. Možda da iskoristim priliku, ako je već prvi dan Ramazanskog Bajrama, ću da čestitam nekome kome ne mogu da čestitam, a evo potrefilo se tako jer je u zatvoru, a nevino optužen gospodinu Fadlu Novaliću, pa ovom prilikom čestitam. I osuđen, nije samo optužen. Da, ali nevino. Sad, da li nevino to... Potpuno nevino osuđen, dakle, jedan proces politički o kome se sve manje priča, a čovjek je kompletan Ramazan, evo Bajram, u zatvoru, tako da ne mogu ni da zamislim kako je to. Da, kažu sudske presude, ne treba komentarisati, pa ćemo to ostaviti po strani. Hajde da se bavim ovim čime se bavila kantonalna skupština, pa i vi u njoj prethodnih, koliko to duže, od 10 dana zapravo je trajala ta sjednica u 3 dijela. Doneseni su zaključci. Kada očekujete da bi mogli dati rezultate? Pa, pitanje je kakve će rezultate dati, obzirom da što se nas tiče iz opozicije, to je trajalo mnogo duže, jer mi smo početkom januara tražili potpise, dali za hitnu sjednicu. Trebalo je 2 mjeseca do hitne sjednice, onda se ona razdužila iz 3 dijela kroz nekih 10-12 dana. Dakle, to uopšte u suštini nije bila hitna sjednica. Dakle, odnos vladajućih prema toj hitnosti se vidjela. Dakle, zbog čega vladajući ne žele pričati o ovoj temi? Isprovođenje tih zaključaka vjerovatno će biti po istom principu. Nešto će se možda minimalno sprovesti, ali mislim da neće puno uticati. Da, pričat ćemo o tim zaključcima, ali dugo nekako predstavnici vlasti su izbjegavali priznati da je ugrožena bezbjednosna situacija, da je ona pogoršana. Nekako su zabijali glavu u pjesak. Zbog čega? Šta to može? Pa jeste, možda je tu predsjedavajući Skupštine glavni krivac, gospodin Okerić, koji je inače predsjednik ove Komisije za sigurnost. On je možda najglavniji krivac što se to odužilo i što nije dozvoljavao, sve dok nije njegov stranački kolega Aljoša Čampara tražio tu hitnu sjednicu, on zapravo nije dozvoljavao. Dakle, opozicija je tu formalno samo tražila, insistirala uporno, nije tu bilo mogućnosti, dok nije i njegov stranački kolega digao glas, onda se tek sazvala hitna sjednica, tako da vjerovatno je tu leži problem u predsjedavajućem Okoriću, odnosno predsjedavajućem Komisije za sigurnost, koji je u toj komisiji, ja mislim, 10 godina. Da, ali gdje je problem sa pogoršanom bezbjednošću? Šta je prouzrokovalo ovakvu situaciju da gotovo svakodnevno slušamo izvještaje o i nasilju i agresivnoj vožnji na ulicama, stradali na pješačkim prelazima, pucnjavama? Pa to se desi, uvijek se te stvari u nekoj mjeri dese. Vi ne možete spriječiti neku budalu za volanom. Da, ali činjenica da su intenzivirane posljednje. Međutim, šta se desi? Kad vi imate vlast koja ne pokazuje odgovornost, ali ni za šta, onda ljudi koji čine ta djela, onda oni vide slobodan prostor. I naravno da se to intenzivira. I ovdje je došlo u tačku sada, ja ne znam, ili kanton u kraćem periodu imao goru situaciju sa više slučajeva i sa smrtnim ishodom, i sa ranjavanjima, i sa prijetnjama, bombama i tako dalje. Znači, ovo je katastrofalno, a to dolazi samo kada takvi ljudi osjeti u vlasti neodgovornost prem one funkcije koje obavljaju. Da, ali resorni ministar kaže da je sve u zoni, dakle, neke statističke... Lako je sve u bazu statističke parametre, međutim, kad vi vidite ljudi to osjete, vi možete njima statistički izbacivati parametre, to su cifre koje ne pokazuju stvarno stanje. Ljudi su vidjeli da je ovdje neki ozbiljan problem i da se dešavaju jako često te stvari, a to može biti razlog kada se neuki ljudi uhvate vlast i pritome nemaju trunku odgovornosti. Kad to kriminalac, kad to neki bahati osjeti, kad vidi kako prolaze prije njega, onda se to intenzivira i dobijemo živi haos. Dobijemo veliki problem. Uopšte ne znam
taj sistem kad se tako poljulja, kako to zaustavljati, izuzev da oni što su neodgovorni na vlasti, odustaju iz vlasti. Evo mjere su tu. Ko će kontrolisati njihovo provođenje? Ko je zadužen za taj dio? Pa ja to ne znam u vlasti kako oni misle isprovoditi te mjere. Znate, u Skupštini samo imamo problem, zato što u Skupštini već ovaj isti okerš ne vlada situaciju. Da, ali evo, s jedne strane vi upozoravate na porast nasilja, s druge strane vaš stranački kolega u živom prenosu iz skupštinske sale hoće da se fizički obračunava upravo sa pomenutim Okerićem. Ne, ja mislim, ovaj Vreto nije stranački kolega naš. Ne, vaš stranački kolega je htio da se obračuna sa Okerićem, pa je naišao Mislim da su ljudi vidjeli da je Vreto atakovao na njega. Dakle, ima tu različite viđenja. To što gospodin Okerić provodi jednu diktaturu i ne dozvoljava demokratsku raspravu u Skupštini je najveći problem. Reakcija gospodina Zahiragića, ovo je već drugi put i on reagovao ne da se fizički obračunava, nego da napravi pritisak da se tako ne može raditi. Jer kad god nije Okerić, kad ne vodi Skupštinu, tad se Skupština najnormalnije odvija. Vibor Hanžić jako dobro vodi Skupštinu, bez ikakvih problema. Tad se normalno raspravlja i završi. Kad god je gospodin Okerić, onda tu nastaje veliki problem i nije da su zadovoljni samo mi iz, da kažemo, SDA stranke. Pa on je brutalno gasio i kolekcije iz DF-a, ženske osobe. Mislim, to je jedna strašna stvar koju ljudi ne primijete jer nisu tamo u tom poslu u Skupštini. Ne mogu osjetiti kakav je to užas, taj nedemokratski način vladanja, bukvalno diktatorski. Evo malo i ovim zaključcima. Nekad ne možete baš biti potpuno smireni. Da, ove zaključke malo da proanaliziramo. Prvi se tiče povećanog broja policajaca na terenu. Koliko je realno očekivati ako se zna da u ovom trenutku, kako kažu zvanični podaci, 700 policajaca nedostaje na nivou kantona Sarajevo? Je li moguće tražiti više policajaca ukoliko ih ne? Naravno da je moguće, zato što je taj zaključak morao biti, zato što se to je jedan od načina da se rješava dobar dio ovih problema. Prisustvo policajaca, ne samo kad se ovo desi, nego općenito. Ja sjećam vremena iz onog perioda kad je policajac bio zadužen za svaki kvart po jedan policajac. Znači, mi moramo imati takav neki sistem. Međutim, veće je pitanje kako to sprovesti, obzirom da je ista ekipa i garnitura sa gospodinom Okerićem, Aljošom Čamparom, Dinom Konakovićem zapravo poremetila sistem kod policije i zapošljavanja, odnosno činovana, pa se sad došlo do situacije da vam fali 700 ljudi. Da nisu mijenjali zakon, onda, ja se ne razumijem tačno, to je bilo prije mog političkog angažovanja u Skupštini kantona, taj promijenjeni zakon o činovanju je onemogućio redovno primanje. Dakle, ljudi dobiju viši čin i onda se prima i popunjava tako. Došli smo zastoj tog sistema i sad ima preko 700 ljudi koje je trebalo primiti kroz protekli 5-7 godina. Oni su poremetili taj sistem, definitivno, i sad imamo rezultate. Sad ne ga probaju popraviti. Ne znam kako će ga popraviti. Da, jedan od zaključaka je da treba video nadzor na području kantona i dugo se priča o tome. Nikako da se uđe ozbiljno u ovaj projekat. Pa dobro, neozbiljni ljudi sjede. Ja mislim ministri vlada. Pogledajte ko je premijer vlade. Znači, to je čovjek koji ne upravlja uopšte vladom, ne zna ni gdje smo ministri, ni šta rade. To je jedan opšti poremećaj sistema. Ja sam to davno govorio, još 21. sam govorio šta će biti, zato što sam vidio presek ljudi koji se fataju za ministarske pozicije i za premijera. Je li prethodna vlada bila efikasnija od ove sada? Vlada u kojoj sam bio ja sa Marijom Nenadićem je bila jako efikasna. Nije dato da se prikaže, zato što je 9 mjeseci svega. A prethodna vlada sa Edinom Fortom, dakle, Edin Forto i premijer Rug, to je, ja mislim, razlika samo u godinama, a otprilike je u stručnosti, odnosno u nekoj efikasnosti, ne, to je potpuno isto. Potpuno jedan dilantetizam. Hajde da se dotaknemo i drugih ovih političkih pitanja koja su na višem nivou. Dodik je nedavno uputio ultimatum trojki i zapravo on je umeđu vremenu istekao da se zahvali Šmitu, stranim sudijama i pojedinim ambasadorima ili će, kako kaže, ponuditi se stranci demokratske akcije. Žali li negdje Dodik za starim partnerima u vlasti?
konkretno stranku. Ma kakvi, što bi, kada on žali izaći im, on bi mogao žaliti za svojom foteljom. To je očito tamo situacija takva. Dakle, to što on spominje stranku demokratske akcije, kao on će riješiti, sada njih je stavio, sad će njih basta nas uzeti. To ne ide tako u politici, ne ide tako, bar ne ide sa ozbiljnim strankama kao što je stranka demokratske akcije. Znači, on tu igra jednu igru sa trojkom koja je u nezavidnom položaju, jer Dodik jes njih stavio, ali njih su stavili oni za koje hoće Dodik da se oni zahvali, a to su stranci. I gospodin Schmidt i tako dalje, je postavio trojku. Dakle, sad je trojka u toj poziciji da faktički je postavljen i od strane Schmidta i od Dodika. Dodik ih može smijeniti i on sada igra s njima igru, ne bi li progurao svoje ondje gdje je zapeo, a jadni ljudi iz trojke, oni mu više ni ne mogu dati. Za to im sad treba stranka demokratske akcije, DF i tako dalje, ruke. I oni su došli do jednog zida. I de facto Dodik pokušava izvući iz njih i još ako ima išta da izvuče, ali u svakom slučaju on bi ih promijenio. Tu se više pita stranka demokratske akcije nego Dodik. Da, ali evo, pozvao je lider NIP-a dakle, na jedan sastanak regionalni predstavnike Bošnjaka kao možda odgovor na onaj srpski, svesrpski vaskršnji sabor koji je zakazan nekad za maj. I nije naišao, čini mi se, na dobar odgovor. Evo, konkretno iz SDA nisu spremni sjesti za isti stup. Ja, pa očito da Bošnjake, ako su išli u tom pravcu, da Bošnjake može okupiti samo lider Bošnjaka. Lider NIP-a de facto nije lider ni svog NIP-a, a kamoli Bošnjaka. Ali u ovom trenutku NIP je najjača, ako možemo to tako nazvati, bošnjačka stranka u vlasti. Ni prvo, on ne kontroliše nikakve procese. To što je u vlasti, ne da nije najjači, nego je najslabija karika bošnjačkog tkiva, zato je u vlasti doveden od stranaca. On ne može kontrolisati procese u vlasti i on nije najjača, nego najslabija tačka Bošnjaka suštinski. I on je sada nasio na jednu, vjerovatno, jedan plan iz Beograda koji je vidio u Konakoviću, recimo, da bi mogao organizovati Bošnjake, da se uklopi u nekakav plan i politiku. Naravno, Bošnjaci su sve manje naivni. Nakon 30 godina, evo što nam se dešava, sve smo manje naivni da bi nas jedali na to, i to se vidilo po reakciji lidera drugih partija, uključujući i... Ali šta bi promijenilo u suštini sjedanje za isti sto? Nekako mi se čini kao da iz SDA odgovara sujeta. Pa nije to sujeta uopšte, nego jednostavno kada je suspendiran ustav i kada je bošnjački narod kompletan izbačen iz odlučivanja, znači na jedan najnedemokratskiji način strane i zapada... Govorite o formiranju federalne vlasti. Naravno, tada... Konakoviću nije palo na pamet da sazove Bošnjake da vide šta će. Tada. Zato što su njega stavljali. E sad taj isti Konaković koji je došao do trenutka kad Dodik treba da ga baci u smeće kao potrošenu robu, on sad saziva Bošnjake i to saziva preko predsjednika partija i to partija najjače partije. Zamislite vi, on i kaže decidno u pozivu, najjača partija po glasovima SDA, on će kao da bude na čelu, kao on će donijeti stolcu. A ljudi moji, ne da to je neozbiljno, nego je to toliko diletantski od jednog čovjeka koji je sad na nesreću ministar vanjskih poslova ove jedne države, da mislim da ne treba ni komentirati. Da, vi ste odnedavno na čelu kantonalnog odbora SDA u Sarajevu. Svaka promjena u rukovodstvu obično izrodi neke određene turbulencije, uvijek bude i oni koji su nezadovoljni, neki koji su možda pretendovali na to mjesto pa nisu uspjeli. Je li bilo oni koji su negativno reagovali na vaše imenovanje unutar? Pa, vidite, nešto nije. Vjerovatno je to situacija u kantonu Sarajevo gdje bilo je tu, bile su tu dvije struje. Jel? Međutim, ja kao čovjek koji ima dosta godina, ali je najmlađi faktički u stranci, ja sam evo petu godinu faktički sam angažovan u SDA. Da, upravo to bi moglo mnogima zasmetati, jer ima oni koji su recimo tu 20-30 godina. Ali nemam dubinu istorije sa ljudima personalno. I onda su sve strane, kogod je nešto mislio, možda pretendovo, onda je on vidio u tome rješenje.
jer ja sam prema svima jednako odmaknut. I možda je to dobro rješenje u smislu da je Kanton Sarajevo kao organizacija, kantonalna organizacija, ostala onako naokupljena, po prvi put se jednoglasno izabrao predsjednik, a znamo kakve su bile havarije proteklih odabira predsjednika kantonalnog Sarajeva. Tako da mislim da je ovo doba, ovo je zapravo pokazatelj prave promjene u SDA o kojoj ja pričam 3-4 godine i mislim da sada efektivno pokazujemo te stvari. Dosta opštinskih organizacija je isto zanovljeno. Mnogo je novih ljudi tu, počev od mene pa onda po dubini. Tako da mislim da to građani prepoznaju, a mislim da to prepoznaju i politički protivnici. Najavljujete i pravljenje koalicija pred lokalne izbore. Koga sve vidite u koaliciji sa strankom Demokratske akcije? Da, ja sam uputio sam poziv. U ponedjeljak odazvao se i predsjednici kantonalnog odbora DF-a i predsjednici kantonalnog odbora stranke za BiH. Ja sam im pozvao, oni su potvrdili dolazak, u ponedjeljak će u kantonalnim prostorijama ćemo otpočeti razgovor o dogovoru. Da, zapravo moja je želja i ja to vidim kao moj primarni cilj da na neki način napravimo trojku i da na opštim izborima nastavimo trojka na trojku. Trojka protiv trojke i da građani onda mogu decidno da kažu za koga su. Mislim da se toga najviše ova trojka sadašnja vlada. Koja će trojka biti jača? Trojka 1 ili trojka 2? Ne, pa bez sumnje trojka 2, naravno. Zato što je trojka prva pokazala građanima dokle mogu dobaciti i šta mogu uraditi. Gospodine Kapičiću, hvala puno za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste danas bili naš gost. Faruk Kapičić, predsjednik kantonalnog odbora stranke Demokratske akcije i zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo, bio sa nama. Kratko ćemo na reklame. Vrlo brzo se vraćamo. Ostanite u Zemlji 1.